A mi nastavljamo sa pričom o klasičnoj muzici. Svi koji sinoć nisu bili u prilici da budu u Kulturno-informativnom centru Budo Tomović i da prate koncert Aleksandre Plamenac, savjetujem da naredne minute provedu uz Boje jutra, jer ćemo razgovarati upravo sa ovom mladom umjetnicom. Aleksandra, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, preuzimam na sebe da kažem kratke izvode iz tvoje biografije. Dakle, završila si 2 godine Akademskog muzičkog koleža na Moskovskom državnom konzervatorijumu Petar Ilić Čajkovski, a sada si redovan student 1. godine istog konzervatorijuma u klasi profesorice Okolišave, solistkinje Boljšoj teatra. U sve to diplomirala si na Filološkom fakultetu Moskovskog državnog univerziteta Lomonosov, prevodilački odsjek katedre za engleski jezik. Odlična biografija, naročito ako se ima u vidu detalj da si 87. godište. Pa da, u Moskvi se faks upisuje sa 17 godina i traje 5 godina. Ovdje vidimo da imaš dvostruke interesovanje, s jedne strane jezik, s druge klasična muzika, pa da li se dvoumiš ili su prioriteti već postavljeni? Pa to je vezano jer ja pjevam opera na različitim jezicima, a ovako mogu da budem prevodilac, to znači da uzmem neku knjigu u kući da prevodim i to neće ometati moje operske studije i opersku karijeru. A juče, kako je bilo juče na koncertu koji je održan u Kulturno-informativnom centru, da li je bilo publike, po tvojom mišljenju, da li je publika reagovala na adekvatan način? Pa bilo je sjajno, sala je bila puna, publika je glasno aplaudirala i baš vidjelo se da se osjećaju sa mojim emocijama, da razumiju ono o čemu pjevam. I publika je bila upućena. Inače, vidjela sam dosta ljudi koji su prošle godine bili na Barskom ljetopisu na mom koncertu. Ti si imala već 2 nastupa. Evo sada si i pomenula, pa gdje su se oni desili? U Crnoj Gori sam prošle godine imala nastupe u Baru i u Petrovcu. I ono što isto je interesantno jeste da čujemo na koji način se bira repertoar i šta je publika bila u prilici sinoć da čuje i koliko su uopšte ti komadi zahtjevni za izvođenje. Pa repertoar se bira prije svega po glasu, po boji glasa, po testaturi i naravno po tome da li vam se to sviđa ili ne. Jučer sam ja odabrala arije Đerdanija, Pučinija, Monjuška, Čajkovskog i drugih nekih autora manje poznatih. A koliko je uopšte taj repertoar zahtjevan? Pa dosta je zahtjevan, baš je tehnički komplikovan, ali ako imate dobru tehničku potkovu, onda to nije toliko teško. Također sam izvela par crnogorskih narodnih pjesama koje je obradio moj profesor bivši iz vokala Andrej Georgović Zabronak. Ali to je bilo onako baš, nije bilo tehnički teško, baš pjesme za dušu, tako da kažem. A nastupili ste uz klavirsku pratnju Nikolete Strugar. Kako je došlo do saradnje? Kako ste se upoznali? Pa, gospođicu Nikolete Strugar mi je preporučila crnogorska operska pjevačica Aleksandra Vojvodić prošle godine i ona me pratila na koncertima u Baru i u Petrovcu. I sada jedno pitanje koje pretpostavljam da interesuje sve mlade muzičare koji su naročito orijentisani na klasični repertoar. Da li je tvoja karijera i da li su tvoji planovi vezani za Crnu Goru i ukoliko jesu, koliko je uopšte Crna Gora pogodno tlo za sve one koji su orijentisani na klasičnu muziku? Pa Rusi kažu da je Crna Gora po horoskopskom znaku Vodolija i da je ona muzika prava i umjetnosti. To znači da je ona dobro tlo za umjetnost i za muziku također. I mladi umjetnici ovdje imaju dosta dobre perspektive. Znači, baš znam ljude koji su organizatori koncerta i koji su spremni da pomažu prije svega mlade. Malen je problem u Crnoj Gori to što mladi muzičari ovdje znaju da se malo ko bavi klasičnom muzikom, pa onda ne osjećaju konkurenciju, onda ne teže nekom tehničkom savršenstvu i ponekada, mislim, mnogi od njih nisu dosta radni, jer, na primjer, u velikim zemljama kao što je Rusija, postoji konkurencija i onda se svako trudi da da od sebe maksimum da bi uspio. A inače, što se tiče perspektiva, baš Crna Gora je spremna da šalje svoje muzičare i napolje, s tim sam se već susretala. A šta možemo da očekujemo od tebe u narednom periodu, kada će sljedeći koncert u Crnoj Gori ili da li postoje neki planovi za inostranstvo?
Pa sljedeći koncert u Crnoj Gori bit će ovog ljeta u Petrovcu, vjerovatno. Za sad još nisam sigurna, ali najvjerovatnije. Onda imat ću koncerte u Moskvi i u Hrvatskoj. U Petrovcu sam sigurna da ćemo ispratiti, a za inostranstvo već nisam sigurna. Aleksandra, hvala na gostovanju. Hvala vama. I nadam se da ćeš još jednom doći u naš studij.